Vaterpolisti Hrvatske nisu uspeli da pobede Italiju u odlučujućem meču za plasman u polufinale Evropskog prvenstva u Beogradu. Izabranici Ivice Tucka su poraženi od Italije rezultatom 13:10, pa će se Azuri u borbi za finale sastati sa reprezentacijom Srbije. Hrvatski mediji su uglavnom bili ravni što se tiče naslova posle bolnog poraza. Debakl Hrvatske u Beogradu, ništa od polufinala, Italija kaznila naše promašaje s igračem više, glasi naslov ovog portala. Slobodna Dalmacija je šut s polja Italijana okarakterisala kao ključ poraza. Poraz Hrvatske nakon drame u Beogradu, ništa od polufinala, Italijani bombardovali s polja, presudila četvrtina bez gola. Indeks je dao potpuno ravan naslov, bez ikakvih emocija. Hrvatska izgubila od Italije i ostala bez polufinala Evropskog prvenstva u vaterpolu. Portal 24 sata je dao ovakav naslov. Hrvatska-Italija 10:13, naši bez polufinala Evropskog prvenstva, barakude su zakazale u ključnoj utakmici.